Reviju predstava Malih formi 29. oktobra otvara Nebojša Milovanović predstavom Stand Down. Drugog dana na programu je predstava Boje šteka u kojoj igraju Petar Strugar, Uroš Jovičić i Đorđe Stojković. Predstava Noć bogova bit će izvedena 31. oktobra. U ovom komadu uloge tumače Vojn Četković, Den Lutkić i Nebojša Ilić. Publika će 1. novembra moći da pogleda predstavu Frankie Johnny u kojoj igraju Sloboda Mićalović i Igor Đorđević. To je uh, malo duži proces dok izaberemo dobre predstave i prave. Uh, s obzirom da to, u, jednom, u jednoj neli treba da se pogleda sve ovo. Uh, imamo dosta muka da to sve sklopimo, da nađemo kad su ljudi slobodni, uh, da li može baš te večeri. Tako da kažem, to je jedan duži proces, ali na kraju smo ovaj, uspjeli da je to jedan dobar odabir, bar po meni, ovaj, napravimo da ima za, eto, tako za sve populacije i onda evo krećemo 29. Mogu da kažem da smo mi sad spremni, karata ima još malo i evo izvolite od ponedjeljka 29. od 19.30 u sali Doma vojske. Revija će biti zatvorena predstavom domaćina, monodramom Zorana Živkovića Žuće, kako sam postao filmađija. Sve predstave počinju u 19.30 u sali Doma vojske. Cena pojedinačnih ulaznice je 500 dinara, a cena kompleta karata je 1600 dinara. Na 11. festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Mali Joakim Pirotskom narodnom pozorištu pripale su dve nagrade. Nagradu za kostimografiju ravnopravno dele Magdalena Klašnja za kostime u predstavu Predstavi Plavi zec slavi rođendan Pirovskog pozorišta i Selena Tomašević za kostime u predstavi Nesrećna kafina Šabačkog pozorišta i Centra za kulturu Valjevo. Nagrada Amali Joakim za dramski tekst dodeljena je Nataši Ilić za dramske tekstove za komad Plavi zec slavi rođendan i Damoed u izvođenju Plus teatra iz Lazarevca. Predstavu u Plavi Zec Slavi Rođendan režirao je David Alić. Ovo je mislim, dokaz da mi ne samo da ide pričamo, i stvarno ovaj, nekad ju radimo, ne nekad uradimo dobre predstave i uh, zadnje godine dosta i polažemo na, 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 na deće predstave i ovog puta to ponovo ovaj, Mali Joakim i ovaj, nagrade, naravno nisu se one naj ovaj, Grand Prix što smo imali pre par godina kad smo uzeli sve nagrade na tom Malom Joakimu, ali e, i ovog puta smo zadovoljni s obzirom da je bila jaka konkurencija samo da se uđe na festival, a drugo, e, ove godine su u konkurenciji bile i dva pozorišta koja se bave samo ove, decom, tako da je to nam i više otežavalo nama u smislu eto, nekih nagrada, ali mi smo zadovoljni i s ove dve koje smo dobili. Pirotsko pozorište očekuje i premijera predstave Mi čekamo bebu koja je odložena zbog bolesti glumca. Također, kao i ranih godina, Pirotskom pozorištu poverena je organizacija Svečane akademije povodom obeležavanja dana grada 28. decembra.